Moj krug interesovanja je jako širok. Preko lingvistike, o kojoj smo malo pre govorili, do medicine koja je moja velika ljubav i kojom također planiram da se bavim. Također volim da sviram gitaru, imam u planu da naučim da sviram klavir. Igram odbojku već 8 godina i to je moja velika ljubav. Također volim da učim strane jezike. Milicina baka je bila nastavnik srpskog jezika i onda kroz period odrastanja čitali smo joj i bajke i Milica je zaista iskazivala ta interesovanja, pa dok je u prvom razredu i drugom već kod učiteljice, pošto je Milica menjala školu, išla je na takmičenja iz recitovanja i ostvarivala je zapažene plasmane. I ja kao razredni starešina Milice Aleksić mogu da izrazim impresije počev od vaspitanja, počev od kulture ponašanja, poštovanja pravila i kućnog reda škole. Škola je prioritet i na prvom mestu. Ona može u svemu da se najbolje pronađe, stvarno ona je čudo deteta. Šta god da proba, njoj će ići dobro, i sport, i učenje, i škola, bukvalno sve. Milica je prvo jedna super drugarica. Ona je osoba koja svima želi da pomogne, uvijek je tu da sasluša i da nam pomogne kada nešto treba. Milica je dete koje pohađa istraživačku stanicu Petnica, koja bude odsutna i po jednu radnu celu sedmicu, što se samo fizički može primetiti. Već u narednoj sedmici kad se vrati, ona je u školi, ona je sve odgovarala, ona je dobila sve petice. Svaka nagrada iza sebe krije priču, iza sebe krije veliki trud i neke nove stečene ljubavi, ali ja bih istakla nekoliko nagrada koje su meni lično najdraže. To jesu prva i druga nagrada sa republičkog takmičenja Književna olimpijada i druga nagrada na republičkom takmičenju srpskog jezika i jezičke kulture, kao i treća nagrada na republičkom takmičenju iz istorije, to je iz osnovne škole. I jedno od mojih najdražih takmičenja jeste takmičenje iz biologije, gde sam osvojila 3. mesto. Također, moje veoma drago takmičenje jeste prošlogodišnje republičko takmičenje Regionalnog centra za talente, gde sam predstavila prvi svoj naučno-istraživački rad iz književnosti. Zahvaljujem se fondaciji emisije Nikad nije kasno što je prepoznala moj talenat i ovim putem želim da motivišem sve mlade ljude da rade na svojim talentima i da razvijaju svoju ličnost.